Ispred instalacije Missing u Gračanici tradicionalno se na Svetski dan slobode štampe okupljaju novinari srpskih redakcija na Kosovu, među kojima je većina članova Društva novinara Kosova i Metohije, odnosno Udruženje novinara Srbije. I danas ukazali na loš položaj medija i različite pritiske kojima se oni suočavaju. Vršilac dužnosti predsjednika Društva novinara Kosova i Metohije Budimir Ničić ponovio je zahtjev iz rezolucije koju je Evropska federacija novinara usvojila 2018. godine, a odnosi se na istrage ubistava novinara na Kosovu. Ničić je naveo da dok god su ubice i kidnaperi novinara na slobodi, Kosovo neće biti bezbedno mesto za rad novinara. Zato je veoma važno i preko potrebno da se ti slučajevi reše, procesuiraju i očekujemo pre svega od specijalnog suda sa sedištem u Hagu, da konačno posle više od 20 godina te slučajeve rasvetli. On je podsjetio na brojne napade na novinare i medijske radnike tokom prethodne godine i na stalno kršenje zakona o upotrebi jezika. Mnogi naši mediji su i dalje na ivici egzistencije odavno, a posebno sad u ovih godinu dana tokom pandemije koronavirusa, gde su mnogi donatori svoje programe, svoju pažnju usmerili na nešto drugo, a medije su ostavili po strani. Novinar radiotelevizije Puls i Šilova Jovan Simić podsjetio je na prošlogodišnji napad na direktora ove kuće Nenada Milenkovića, kog su ispred ulaza u zgradu opštine Severna Mitrovica napale četiri maskirane osobe. Do dan danas mi nemamo nikakve informacije ko stoji iza tog napada. Policija, kažem, takozvana policija, kad bi u pravom smislu bila policija, ona bi bar imala neke informacije, jer činjenica da su ti ljudi izašli iz opštine, četvorica maskirana napadača, napali su Nenada Milenkovića i činjenica da je bio on u službeno vozilo radiotelevizije Puls. Na probleme u UNS-u i različite optužbe koje dolaze od predsjednika ovog udruženja, koji se inače ponovo kandidovao za ovu funkciju na pojedine kolege na Kosovu, ukazala je i glavna i odgovorna urednica portala Gračanica online, Anđelka Ćup. Od skoro čujem razne komentare da ovde neko želi da nas otcepi. Ne znam od koga, zaista. Ako iko zagovara jedinstvo i ako iko šalje, ponavljam, istinu u svet o pravom stanju stvari na ovom terenu, onda ste to vi, u to sam 100% sigurna i mislim da je u to siguran i taj ko je rekao da mi pokušavamo od nekog da se otcepimo. Mi nemamo prvo od koga da se otcepimo, mi smo, većina od nas, izvinjavam se onima koji nisu, svi članovi Udruženja novinara Srbije, to ćemo i ostati sve do onog momenta dok nas neko odatle ne izbaci. Na iste probleme je ukazao i glavni i odgovorni urednik Radija Goraždevac, Darko Dimitrijević. Mislim da nam je u ovom trenutku sloga više nego neophodna, jer podići neosnovano glas protiv svojih kolega za otcepljenje, za separatisanje ili bilo šta, zaista prevazilazi sve okvire novinarske profesije. Udruženje novinara Srbije i ove godine je izdalo proglas povodom Svetskog dana slobode štampe. Proglas je u Gračanici pročitala članica Upravnog odbora UNS-a Jelena Petković.